U selu Čirakovac u Mrkonjić gradu asfaltiran je lokalni put. Za izgradnju mještani i opština obezbijedili su 643.000 maraka. Mještani Nedjeljko Milić kaže, makadamski put bio je uzak i neuslovan za kretanje vozila, ali i pješaka. Kako nije, pa kod nas se rodio iznova. Jesam. A put je bio jako loš. Loš je bio put, Bože sačuvaj. Mještani Čirakovca planiraju da u selu asfaltiraju put prema Plejićima i Milićima. Sad da nastavimo da spojimo tamo za Plejiće, Rajiće, dole Gafure, pa tako da nam je to mnogo značajno. Riječ je o modernoj saobraćajnici sa asfaltnom podlogom i bankinama, propustima i odvodima za padavine. Ovaj put radimo već par godina. On je rezultat saradnje opštine Mrkonjić grad i mještana sela Čirakovac. Meni je drago što smo ovo danas završili, da bude na korist stanovnicima. Put u Čirakovcu povezan je sa magistralnim putem Mrkonjić grad i Ajce.